Bog svima, ja sam Damir, radit ću kao učitelj japanskog jezika u školi za strane jezike NB i na početnom tečaju možete očekivati svega pomalo. Nastojat ćemo se zabaviti, da bude što više po vašim željama, da bude što više po tome kako vi koji ste polaznici tečaja želite raditi i ja ću se tome maksimalno prilagoditi. Atmosfera u školi je dosta prisna, prostori nisu toliko velike, grupe su maksimalno do recimo 8-9 ljudi. Prostor je ugodan, koristit ćemo multimedijske sadržaje koji se također isto mogu prilagoditi nastavi, znači od nekakvih anime, crtića, manga stripova do nekakvih TV drama ili filmova, ovisno o tome što vas konkretno zanima. I dođite, zabavite se, naučite japanski.